U Optimu su se najviše obradovale članice mlađih selekcija mladosti i vrlo brzo su se našli u njihovim rukama kao proba za trening. Sigurno da je ovo značajna pomoć pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu i samo jedna u nizu koji čine kako bi pomogli klubove da imaju što bolje uslove za rad, ali i da se Vladimir Batez upozna u kakvim uslovima se radi i koliko pokrajina može da pomogne u poboljšanju uslova za rad. Ovo je jedan od ženskih klubova koji izrazio želju da budem njihov gost, da malo popričamo, da vidimo koji su njihovi i problemi, kako rade, treniraju, kakvim uslovima, koje su njihove ideje u cilju poboljšanja uopšte sistema sporta. Nadam se da ćemo ih iskoristiti kako treba. Imamo veliki broj dece koje se bave rukometom, nadamo se da će tako i ostati, da će biti još više u budućnosti, kako bi naš klub bio stabilan. Poseta Bateza je bila i prilika da predstavnici lokalne samouprave obave razgovor o pomoći koju bi pružio pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu u poboljšanju sportske infrastrukture. Kako je Batez napomenuo, u toku je konkurs koji je otvoren do 28. aprila, do kada će lokalne samouprave moći da apliciraju za sredstva koja pokrajina izdvaja za realizaciju određenih projekata u okviru sporta. Prema rečima Milana Beare, zamenika predsjednika opštine Stara Pazova, već ima gotove projekte i sigurno će konkurisati kako bi ta sredstva iskoristila za izgradnju sportskih objekata. Imamo jako puno potreba i planova i investicija. Kao što je, na primjer, u planu ove godine da se radi dogradnja ove hale koje se, gde sad nalazimo u Novoj Pazovi, tako i ostalih projekata. Mi ćemo se truditi i pripremit ćemo sve projekte gdje ćemo konkurisati u svim nadležnim ministarstvima, kako pokrajinskim, tako i republičkim. Vladimir Batez je iskoristio i ovu priliku da pohvali razvoj sporta u opštini Stara Pazova i napore koje lokalna samouprava čini da klubovi imaju adekvatne uslove za rad kako bi rezultati bili još bolji, kao što su uspjesi odbojkašica Jedinstva iz Stare Pazove.